zvanično u petak, 29. septembra u 13.30 časova u ovoj našoj svečanoj sali bit će i svečana akademija povodom 140 jubileja, 145 od osnivanja, kako mi to obično kažemo, Zanatsko-trgovačke škole, jedne od najvećih škola sada u ovom našem regionu. Ovo je, slobodno mogu da kažem i ne slobodno, već je to zvaničan podatak, ovo je treća lokacija naše škole. Prva lokacija je bila preko puta gimnazije, tu je ona bila do Drugog svjetskog rata, a posle Drugog svjetskog rata preko puta opštine, kako mi to popularno zovemo, u staroj školi Vuka Karadžića. Do 1969. godine tu je bila škola, 70. godina škola je napravljena na ovom prostoru i onda su se deca i profesori preselili 1970. godine u ovoj školi, u januaru mesecu. I evo, od 1970. godine prošlog veka do dana današnjeg mi smo na ovom prostoru, na ovoj lokaciji, s tim što se dosta toga promenilo od onog prvog, da tako kažem, projekta, kako je ona zamišljena, kako je ona napravljena. Bilo je i rekonstrukcije, i dogradnje, i prepravki, ali evo, to je sad jedan moderan, savremen tehnički centar u kome u ovom trenutku u tehničkoj školi imamo tri velika područja rada. To je mašinstvo i obrada metala, saobraćaj i elektrotehnika. Od toga sada slobodno mogu da kažem da mi imamo 649 redovnih učenika i 150 vanrednih učenika. Ukupno imamo 800 učenika u školi, od toga 70 nastavnika je u nastavi i 28, da kažem, mi koji smo vannastavno osobe. Kao što malo pre rekao, ovo spada u jednu od najvećih i najrazvijenijih škola u našem regionu.